Tradicionalno, gradski hor As priređuje novogodišnji koncert u Vršcu, što je uvek događaj za pamćenje. Ovogodišnji koncert zakazan je za 26. decembar, a mnogobrojna publika imaće priliku da uživa u bogatom dvočasovnom programu. Možete da očekujete, na primjer, što se tiče kompozicija, otprilike kompozicije su deseta kompozicija, sve ono što smo radili u toku 15 godina, znači lepe kompozicije koje će biti za svakog ponešto, od filmske muzike, od starogradskih, od zahtjevnih kompozicija. Pevaćemo na pet jezika, bit će tu puno solista, a uglavnom to su sve naši građani Vrsa, znači bivši đaci, bivši članovi hora, vrlo lepe za uho, italijanske kancone, grčke, to će biti Ljubica Vraneš koja nam je dolazi u goste, ona je veoma zaposlena i jako puno ima koncerata, ali je odvojila taj dan da bude sa nama. Pevaće ona zajedno sa horom, kao i gospodin Ljuba Popović, tenor koji je sjajan, koji peva po Evropi, ali jednostavno voli ovaj hor i to veče će biti član naše hora. Gradski hor As osnovan je pre 15 godina, tokom kojih je hor organizovao i učestvovao na mnogobrojnim koncertima u zemlji i inostranstvu. Mi možemo da se stvarno ponosimo sa svim onim što smo tokom ovih 15 godina uradili. Bilo je tu, naravno, od 99. godine nismo imali prostorije, i gospođa Grozda Gojkov, doktor Grozdana Gojkov nam je dala svoje prostorije, više tada, više pedagoške škole, i mi smo tu zaista vežbali. Počeli smo 12. aprila, a da bi 29. aprila, to je grad Sveti Teodor, grada Vršca, imali u Skupštini opštine prvi nastup. Bilo je tada 50 pevača, skupljeno od mojih bivših đaka, ljudi dobre volje koji su hteli, koji su želeli da pevaju, i potom te iste godine, znači, bio je prvi koncert u Narodnom pozorištu Stelija. Eto, kad računate od 99. do 2013. to je 15. po redu koncert, a 15 godina će biti 12. aprila kako smo počeli sa radom, i to ćemo svakako obeležiti biće koncert u Milenijumu, već sam se dogovorila. Karte za ovogodišnji koncert u Narodnom pozorištu Sterija, kako nam je rečeno, su rasprodate, ali će narednih dana, kao i na sam dan koncerta, u prodaji biti karte za pomoćna sedišta. Pa ukoliko želite da budete deo novogodišnje muzičke čarolije, požurite, jer je koncert 26. decembra.